Izbori 2020. U posjeti Velikim Crljenima podršku koaliciji Socijalističke partije Srbije i Jedinstvene Srbije dao je kandidat za narodnog poslanika u Skupštini Srbije Ljupko Petrović. Kao bivši srpski fudbaler i fudbalski trener, Petrović je juče obišao i fudbalski klub Tek Sloga iz Velikih Crljena. On je ovom prilikom u izjavi za medije poručio građanima opštine Lazarevac da 21. juna odaberu pravu stranku koja se na izbornoj listi nalazi pod brojem 2. Potpredsednik opštinskog odbora Jedinstvene Srbije i kandidat za narodnog poslanika u Skupštini Nenad Paunović je rekao: "Ispred Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić i Jedinstvene Srbije Dragan Marković Palma pozdravljam naše gosta. Očekujem u narednom periodu da Veliki Crljeni sijaju u punom sjaju. U zavisnosti od ukazanog poverenja građana nakon izbora daćemo naš doprinos." Na štandovima Socijalističke partije Srbije i Jedinstvene Srbije u Velikim Crljenima uz predstavnike opštinskog odbora prisustvovali su i simpatizeri ovih stranaka.